Košarkaši Prijedora savladali su derbi 14. kola prve muške lige Republike Srpske ekipu Banja Lučkog Borca rezultatom 67-57, a zadovoljan igrom svojih izabranika je i sam strateg domaće ekipe na ovom susretu. Čestitam svojim momcima zaista na jednoj energiji posle teškog poraza u prošlom kolu koji smo doživjeli ovdje od Ugljevika. Mislim da smo reagovali na pravi način, skupili se, pričali smo i prihvatili tu ulogu, jednostavno shvatili da je to sad igramo bez dva igrača, igramo bez čitave petorke, novi momci pokušavaju to da nadomjeste, možda nismo toliko kvalitetni, ali pokušavamo to nekom borbenošću koje danas sigurno nije falilo. Izuzetno teška, izuzetno vrijedna pobjeda za nas. Idemo dalje, sada imamo seriju teških utakmica, idemo, gostujemo Radniku u Bijeljini pa dočekujemo lidera Sokolca. Iz utakmice u utakmicu negdje ćemo se okliznuti, negdje ćemo igrati dobro, ali važno je da imamo ovakvu energiju i možemo se nadati dobrom rezultatu. Nakon poraza od Rudara, ekipa Prijedora je uspjela da upiše novu pobjedu. Borbenost je ipak bila na nivou. Prvo čestitam igračima Prijedora na fer i korektnoj igri. Što se tiče nas, u prvom poluvremenu mnogo loša igra, pogotovo u odbrani, znači sa strane pomoći nismo stizali to, u drugom poluvremenu ipak bolja igra i stigli smo na nekih 7-8 razlike, ali nije bilo dovoljno da priđemo, baš zbog toga i loš procenat za 3 poena, stvarno nevjerovatno. U narednom kolu Prijedor gostuje ekipi Radnika u Bijeljini, a nakon 14 odigranih utakmica izabranici Danijela Palalića zauzimaju 4. poziciju sa 22 osvojena boda.